Kajakaški klub Vali Sremske Mitrovice jedan je od najtrofejnijih sremskih sportskih klubova. Već 6,5 decenije takmičari ovog kluba postižu odlične rezultate kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Ono što posebno izdvaja klub sa Save su mlađe kategorije kojima je u klubu dat prioritet u radu, a oni su to na najbolji način uzvratili svrstavši se u sam vrh srpskog kajakaškog sporta. I ovim hladnim zimskim danima, kada je temperatura vazduha ispod nule, krenuli su sa pripremama za novu sezonu. Mi radimo punom parom u kajakaškom klubu Val. Ekipa takmičara 23. januara je otišla na pripreme u Kotor, Boku Kotorsku, Crnu Goru, to je 4 reprezentativca, a ovi ostali što možete vidjeti ovdje koriste svo lepo vrijeme da izađu na vodu. Mi smo u mlađim kategorijama jedan od najboljih u državi, imamo otprilike 6-7 reprezentativaca koji su u samom evropskom vrhu u finalima. Imamo Mariju Dostanić koja je uzela bronzanu medalju na prvenstvu Europe ove godine u Rumuniji, zatim Zoranu u Bugarski koja je bila peta u kajaku jednosedu na 1000 metara. Imamo ovog Marka Mihajlovića koji je bio u finalu 8 sa Aleksom Turudićem i imamo Zdelar Bojana koji je bio 4. u kajaku četvercu, u 9. mjestu su osvojili u kajaku četvercu, a on je inače 2000. godište, to znači kadet još ove godine, tako da je to strašan potencijal, ali da ne kažem još da imamo čitavu jednu plejadu mladih takmičara, otprilike njih 15 koji stiže, dolazi, otprilike će imati takve rezultate. Jedna od najdarovitijih mladih kajakašica naše zemlje zajedno sa svojim klubskim drugovima vredno trenira jer je već početkom ovog mjeseca očekuju reprezentativne obaveze, a potom nastupi na brojnim regatama i turnirima u zemlji i inostranstvu. Za nekih nedjelju dana idem na pripreme u Tursku sa seniorima i tamo ću biti prvo 3 nedjelje, pa posle još 2. Najveći sad očekivanje za mene je svjetsko prvenstvo u Belorusiji i tu očekujem medalju i posle toga imam i evropsko prvenstvo u Bugarskoj. Još uvijek se držim jednoseda na 500 metara, ali ove godine želim da pokušam da se izborim i u jednosedu na 200 metara i sad kod tih izbijanja za olimpijske norme možda će biti nekih kombinacija za dvosed na 500 i tako. Nema sumnje da će mitrovački kajakaši i u ovoj takmičarskoj sezoni voditi glavnu riječ u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji. Inače, klub iz Sremske Mitrovice je davno ucrtan na svjetskoj i evropskoj kajakaškoj karti, zahvaljujući legendarnom Staniši Radmanoviću, trostrukom učesniku olimpijskih igara, i Ognjenu Filipoviću, evropskom i svjetskom prvaku, kao i brojnim državnim i republičkim prvacima koji su ponikli u klubu sa Save.